a Sandžačke igre, 46. po redu, biće održane u Sjenici od 22. do 25. avgusta. Novi Pazar će na manifestaciji, koja počinje sutra, predstavljati oko 100 sportista. Predstavnici novopazarskih sportskih ekipa održali su danas radni sastanak u prostorijama Sportskog saveza. U naredna 4 dana svi oni pokušaće da na sportskim terenima u Sjenici ostvare što bolje rezultate. Sportski savez kao i uvijek do sada podržat će sve kvalitetne manifestacije koje se održavaju da li u Novom Pazaru, zemlji ili regionu. Ovaj put na poziv domaćina Sandžačkih igara opštine Sjenica, grad Novi Pazar se odazvao jednom reprezentacijom od 10 ekipa, preko 100 sportista će se uputiti ka Sjenici i daće svoje učešće. Ono što želimo da naši sportisti predstave naš grad na adekvatan način i naravno želimo da ostvari najbolji plasman na ovim igrama. Biciklista Hazbija Hukić jedna je od legendi sandžačkih igara, ranije kao takmičar, sada kao trener. Drumski biciklizam je na toj manifestaciji ustupio mesto mountain bajku. Nama je jedna veoma važna sportska manifestacija koja ima dugu tradiciju, od 54. godine to znamo, a biciklizam kao sport ima veoma jednu važnu ulogu i na sandžačkim igrama i kao predstavnici grada Novog Pazara, jer maltene skoro uvijek smo prvi, još od 70. godina taj primat na sandžačkim igrama držimo i biciklizam će i ove godine biti u najjačem sastavu. To će biti Esad Hasanović, Emir Koca, Admir Kolašinac i Čatović Njermin. Znači, to su naša 4 najbolja biciklista, a pored njih će biti i normalno pored biciklista i druge sportske grane. Na sandžačkim igrama planirana su takmičenja u košarci, odbojci, rukometu, odbojci na pesku, malom fudbalu, plivanju, džudovu, biciklizmu, kajaku, karateu i streličarstvu.